Dobar dan, poštovani gledalci, gledate centralnu informativnu emisiju Televizije Most. Na samom početku, vesti koje su obeležile današnji dan. Đurić preneo predsjedniku odbora parlamenta Italije Giuliju Tremontiju zabrinutu zbog nastavka jednostranih poteza Prištine. Petković sa ambasadorom Turske u Srbiji. Srpski narod na Kosovu živi u nemogućim uslovima. Umjesto poštovanja sporazuma, Priština se učestalo služi obstrukcijama. Danijela Vujičić smatra da je cilj Kurti i njegove administracije u Prištini da ukine srpsko postojanje na Kosovu. Ocenjuje i da je doprinos njegovoj politici kada ne postoji neka vrsta podrške u delu međunarodne zajednice koja je tu da se brine o bezbednosti. Ambasadori Kanade i Švajcarske u oproštenim posetama predsjedniku Vučiću. Zahvalnost na podršci Kanade evropskom putu Srbije. Politički dijalog i ekonomska saradnja sa Švajcarskom u usponu. Vreme sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ponegde kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljevinom. Jutarnja temperatura od 6 do 21, najviša dnevna 29 stepeni. Ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić preneo je tokom zvanične posete Rimu zabrinutost zbog nastavka jednostranih i provokativnih poteza Prištine i ocenio izuzetno značajnim prisustvo i angažman italijanskih oružanih snaga u sastavu misije KFOR, naročito kroz zaštitu manastira Visoki Dečani. Đurić je predsednik odbora za spoljne poslove predstavničkog doma italijanskog parlamenta Giuliju Tremontiju preneo zabrinutost zbog nastavka jednostranih i provokativnih poteza Prištine, kojima se ne samo narušava dijalog u Briselu, već i ozbiljno ugrožava opstanak Srba, o čemu svedoči činjenica da je samo u poslednjih godinu dana skoro 15% srpskog stanovništva napustilo Kosovo, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova Srbije. Đurić je ocenio izuzetno značajnim prisustvo i angažman italijanskih oružanih snaga u sastavu misije KFOR, koje daju suštinski doprinos očuvanju bezbednosne situacije na Kosovu, naročito kroz zaštitu manastira Visoki Dečani. Šef srpske diplomatije Marko Đurić informisao predsednicu odbora za spoljne poslove i odbranu u italijanskom senatu Stefanu Gabrielu Anastasiju Craxi, sa kojom se sve vidovima ugrožavanja ljudskih i kolektivnih prava suočava srpski narod na Kosovu. On je naglasio da je potrebna podrška Italije i drugih članica Evropske unije kako bi došlo do implementacije do sad dogovorenih sporazuma u okviru procesa stabilizacije odnosa Beograda i Prištine. U razmatranju regionalnih i globalnih geopolitičkih izazova, Đurić je ponovio stav Srbije kao međunarodnog partnera i stuba stabilnosti i mira na koji Italija može da računa. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković razgovara danas sa ambasadorom Turske u Srbiji Hamijem Aksuem o aktualnoj situaciji na Kosovu, istakao da srpski narod živi u nemogućim uslovima, trpeći svakodnevne napade i teror Kurtijevog režima. Petković je podsjetio na niz svakodnevnih jednostranih poteza kojima prištinski režim sprovodi etnički motivisano nasilje nad Srbima na Kosovu, navodi se u saopštenju kancelarije. Istovremeno, on je upozorio i da režim Aljbina Kurtija uporno i sistematski opstruiše dijalog, jer se oslanja na jednostrane protivpravne i nasilne odluke, kao i progon Srba, naročito sa severa, o čemu svedoči podatak da je više od 15% Srba napustilo ovaj deo Kosova. On je posebno istakao da Priština na sve moguće načine pokušava da izbegne obavezu formiranja zajednice srpskih opština, i to onako kako je dogovoreno u Briselu 2013. i precizirano 2015. godine. Umesto poštovanja sporazuma, Priština se učestalo služi brojnim obstrukcijama, ne bi li prolongirala i na kraju potpuno besmislila proces formiranja zajednice srpskih opština, koja je nužna zarad garantovanja i ostvarivanja kolektivnih i individualnih prava srpskog naroda na Kosovu, navodi se u saopštenju. Petković je naglasio i da će Beograd nastaviti da insistira na normalizaciji odnosa i na pronalaženju trajnog i održivog rešenja svih nagomilanih problema, što je u interesu svih građana Kosova, ali i u interesu mira i stabilnosti celog regiona. Predsjednica Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Danijela Vujičić smatra da je odlukom Saveta Evropske unije u ukidanju viza za nosioce srpskih pasoša sa Kosova, koje izdaje Koordinaciona uprava Srbije, Evropa i Evropska unija konačno dala šansu srpskom narodu na Kosovu da mogu slobodno da se kreću evropskim tlom. Vujičić je mišljenja da je cilj kosovskog premijera Aljbina Kurtija i njegove administracije u Prištini da ukine srpsko postojanje, da stvori etnički čisto Kosovo i da kasnije realizuje njegovu pretenziju ka Velikoj Albaniji. Ocenjuje da srpski narod na Kosovu nije bezbedan i da je doprinos Kurtijevoj politici kada ne postoji neka vrsta podrške u delu međunarodne zajednice koja je tu da se brine o bezbednosti.
Montirani procesi, lažni svedoci je nešto što Kurti svakodnevno koristi pre svega da bi etnički očistio Kosovo i Metohiju, naročito u poslednje tri godine njegove vlasti, a svedoci smo i prethodnih godina ništa manje. Srbi nisu imali bolji tretman na Kosovo i Metohiji, ali nije bilo ovako i na ovakav način kao što je sada. Svakodnevno od zabrane i prvo, slobode kretanja, zabrane lekova, plata, penzija, ukidanje dinara. Sve su to postupci. Svakoga dana se neki Srbin uhapsi, svakoga dana imate neku zapaljenu kuću nekog povratnika, a onda se povratnik privede pred njihovim, kako oni zovu, licem pravde, jer postoje svedoci gde je on učestvovao u ratu i gde je optužen za ratne zločine. Srpski narod na Kosovu i Metohiji je nebezbedan. Mi prosto nemamo, i onda kada pogledate, kada nemamo i u delu međunarodne zajednice neku vrstu podrške koja je tu ne samo kao monitoring od dolaska Euleksa, nego jednostavno da se zaista brine za bezbednost srpskog življa na Kosovu i Metohiji, KFOR koji bi u tom slučaju trebao da obezbedi maksimalnu bezbednost i sigurnost, onda naravno tom samoj bezbednosti i uopšte da razmišljamo da smo bezbedni, to prosto ne postoji, zato što svakoga dana šta god se desi i bilo koji proces i bilo koje hapšenje i ranjavanje i pokušaj ubistva i tako dalje, jednim delom doprinose politici Aljbina Kurtija i svem onome što on čini zapravo, mislim, na međunarodnu zajednicu da prosto što manje Srba ima na Kosovu i Metohiji, a on svojim terorom, represivnim merama, izmišljanjem raznih. Evo sad imali smo i popis koji je gde on terao bukvalno ljude da se popišu. E sad je Aljbin Kurti odlučio da kažnjava sve one Srbe koji se nisu odazvali pozivu nekim drakonskim kaznama od 2.000-3.000 eura i tako dalje. Recimo jedna četvoročlana porodica bi trebala da plati kaznu od 3.000 eura. Na redu su verovatno i 250.000 raseljenih Srba koje on, umesto da se govori o tome da se oni vrate, da mi govorimo sad o pomirenju i o 2013. potpisivanjem Briselskog sporazuma, da govorimo o značaju postojanja zajednice srpskih opština, da je ona zaživela, kako to funkcioniše u tom sistemu, kako su se Srbi na Kosovu i Metohiji snašli u jednom novom okruženju. Mi svakoga dana vidimo besmisao dijaloga, vidimo u stvari Aljbin Kurti je već i odustao od dijaloga nametanjem novih tema, pogotovo na severu pokrajine, kako bi život Srba obesmislio. Partneri iz konzorcijuma FRRR izrazili su duboku zabrinutost zbog usvajanja novog zakona o medijima u Skupštini Kosova ovog meseca, pozivajući sud da iskoristi svoj mandat da poništi zakon i zaštiti osnovna prava i kosovsku predsednicu Vjosu Jasmani da javno osudi isti. Delimo lokalnu i međunarodnu zabrinutost da ovaj zakon ne ispunjava međunarodne standarde, slobode izražavanja i ugrožava slobodu medija, između ostalog i davanjem vlastima veće kontrole nad medijskom regulativom, navode iz MFRR-a. Glavna zabrinutost vezana za zakon odnosi se na mogući uticaj na medijski pluralizam, nezavisnost i širi regulatorni pejzaž koji reguliše medije na Kosovu. Kosovski premijer Aljbin Kurti pozvao na sednici kosovske vlade na međunarodnu istragu o okolnostima ubistva Fatona. Objašnjenje o okolnostima bežanja iz zatvora do ubistva Fatona Hajrizija traži domaću međunarodnu istragu, rekao je Kurti. On je potvrdio da su otisci prstiju koje su u Prištinu poslale srpske vlasti otisci kosovskog državljanina Fatona Hajrizija, koji je likvidiran u Srbiji nakon što je ubio policajca Nikolu Krsmanovića u blizini Loznice. Kurti je pozvao građane da ne budu žrtve euforije i da prestanu da romantizuju Hajrizija, inače višestrukog begunca iz kosovskih zatvora. Američka komora je saopštila da vlada Kosova nastavlja da diskriminiše privatna preduzeća u korist javnih, navodeći da se ovim favorizovanjem krše principi slobode konkurencije i tržišne ekonomije, prenosi Koha. Američka komora navodi da kosovski ustav predviđa da je osnovna ekonomska uređenja tržišna ekonomija sa slobodnom konkurencijom i poziva vladu da prestane sa praksom favorizovanja javnih preduzeća i diskriminacije privatnih preduzeća i stranih investitora. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je oproštenu posetu kanadskog ambasadora Gilesa Normana i ambasadora Švajcarske konfederacije Ursa Šmida. Vučić je zahvalio na podršci koju Kanada pruža evropskom putu Srbije i istakao da je reformski proces jedan od prioriteta naše zemlje. U razgovoru sa ambasadorom Šmidom Vučić je izrazio nadu da će njegov naslednik nastaviti da učestvuje u privlačenju švajcarskih investicija na naše tržište, imajući u vidu sve povoljnije uslove poslovanja i ulaganja.
Poslanici Skupštine Srbije nastavili su raspravu o 60 zakonskih predloga, među kojima je deklaracija o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda. Premijer Miloš Vučević rekao je da deklaracija nije nikakav partijski pamflet i fikcija, nego prava nacionalna deklaracija. Šef poslaničke grupe Koalicija NADA Miloš Jovanović smatra da je vlast osramotila sednicu jer deklaraciju smestili među 60 tačaka dnevnog reda, umjesto da o tome sazove posebnu sednicu. Sukob Izrael i Hamasa 292. dan. Libanska grupa Hezbollah objavila je video snimak za koji tvrdi prikazuje izraelsku vazdušnu bazu snimljenu dronom duboko unutar Izraela. Sa druge strane, IDF tvrdi da aktivnosti baze nisu povređene, kao da je snimak nastao isključivo zbog fotografisanja. Očekuje se obraćanje izraelskog premijera Benjamina Netanjahua u Kongresu Sjedinjenih Američkih Država. Izraelska vojska saopštila je da je tokom noći izvela udar na kompleks grada u oblasti Čihin u južnom Libanu, koju je Hezbollah koristio za ispaljivanje raketa na Izrael. Islamski otpor u Iraku, zajedno sa Hezbollahom i Hutima, jedna je od tri grupe koje su preuzela odgovornost za napade na Izrael poslednjih sedmica, uključujući napad u kojem je ubijena jedna osoba u Tel Avivu. Palestinski stanovnici na jugu pojasa Gaze napustili su svoje domove, dok su izraelski tenkovi napredovali duboko u navedeno područje, nakon što je Izrael naredio stanovništvu da se evakuiše. Sedam Palestinaca, uključujući dva komandanta Hamasa, ubijeno je tokom izraelskih napada na okupiranoj zapadnoj obali. Hezbollah je lansirao nekoliko dronova na sever Izraela. Huti koji uživaju podršku Irana zapretili su udarima na izraelske luke i naftna polja, kao i novim prekidima pomorskog saobraćaja. Vojni lideri Huta su dodali na svoju listu meta nove ciljeve, kao odgovor na izraelske uzvratne udare na jemensku luku Hodeida. U samo jednom danu 150.000 ljudi raseljeno je iz grada Khan Yunis u pojasu Gaze, izjavio je portparol Ujedinjenih nacija Stefan Dižarik. U poslednjim napadima izraelske vojske na Khan Yunis ubijeno je najmanje 70, a povređeno najmanje 200 Palestinaca. Palestinci, Ujedinjene nacije i Međunarodne agencije za pomoć saopštili su da nema sigurnog mesta u okupiranoj palestinskoj enklavi. Premijer Benjamin Netanjahu sastaće se u četvrtak u Beloj kući sa predsednikom Sjedinjenih Američkih Država Josephom Bidenom. Rat u Ukrajini 882. dan. Ukrajinski šef diplomatije Dmitro Kuleba rekao je tokom razgovora sa kineskim kolegom u Pekingu da je Kijev spreman za razgovore sa Rusijom u dobroj veri, ali da nije primetio iskrenost ruske strane. Moskva navodi da se čini da je stav Kijeva o pregovorima u skladu s ruskim, kaže portparol Kremlja Dmitri Peskov. Ukrajinska protivvazdušna odbrana oborila je 17 od 23 bespilotne letelice kao i 8 izviđačkih dronova koje je ispalila Rusija, saopštile su ukrajinske vazduhoplovne snage. Ruske snage su također upotrebile dve rakete u svom noćnom udaru na Ukrajinu. U napadu ruske bespilotne letelice tokom noći oštećena je lučka infrastruktura i jedna stambena zgrada, pri čemu su tri osobe povređene u gradu Izmail na jugu Ukrajine. Nastavljaju se borbe na istoku Ukrajine. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da ruske snage su preuzele kontrolu nad još jednim naseljem u Donjeckoj oblasti. Iz Kremlja je istovremeno poručeno da će Moskva tražiti mogućnost pravnog gonjenja onih koji su umešani u odluku o zapleni ruske imovine. Rusija je također zabranila ulazak u zemlju 15 britanskih državljana zbog njihovih uloga u isporuci oružja i obučavanju ukrajinskih trupa, kao i navodnih antiruskih izjava. Sa druge strane, ukrajinska vojska saopštila je da je primećeno da je poslednjih nedelja povećan broj ruskih snaga u regionu Zaporožja. Ministar spoljnih poslova Ukrajine Dmitro Kuleba je u međuvremenu počeo posetu u Narodnoj republici Kini, gde će se sastati sa kineskim zvaničnicima da bi razgovarali o načinu za postizanje mira u Ukrajini. Vrhovni komandant ukrajinskih oružanih snaga, general pukovnik Oleksandar Sirski, naveo je da nedavna dostignuća Rusije na bojnom polju su samo taktička i da nisu uspela da stvore operativnu prednost i da Rusija planira da do kraja ove godine ima 690.000 vojnika u Ukrajini. A u nastavku dana gledat ćete. Danica Petrović iz Novobrdskog sela Jasenovih već 15 godina bavi se uzgojem koza i proizvodnjom mlečnih proizvoda koji su sve popularni danas kada se sve više ceni zdrav način života. Vreme sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima.
ponegde kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 16 do 21, najviša dnevna 29 stepeni. U današnje vreme, kada se sve više ceni zdrav način života i proizvodi kozi i proizvodi kao što su sir, mleko i surutka, postaju sve popularni zbog svojih hranjivih i lekovitih svojstava. Danica Petrović iz Novobrodskog sela Jasenovik već 15 godina bavi se uzgojem koza i proizvodnjom mlečnih proizvoda. Kozi i proizvodi poput sira, mleka i surutke poznati su po svojim hranljivim i lekovitim svojstvima, što je jedan od glavnih razloga zašto se mnoge porodice odlučuju za uzgoj ovih životinja. Druga je decenija kako se Danica Petrović iz Novobrdskog sela Jasenovik posvećeno bavi uzgojem koza, trenutno čuvajući 40 grla. Pre 15 godina smo odlučili da se bavimo čuvanje koze, proizvodnjem sira, mleka, prvenstveno zbog malo decu. Saznali smo da je koze mleko zdravo, sir, surutka i tako, prvenstveno zbog decu i zbog sami sebe i tako prodaje. Njihovi mlečni proizvodi su na ceni. U početku ih je prodavala na pijacama u Gnjilanu, Kosovskoj Kamenici i Labjanu, udaljenima preko 20 km u jednom pravcu. Sada, zahvaljujući kvalitetu i prepoznatljivosti njenih proizvoda, mušterije dolaze direktno kod njih kući. Kozji sir, trenutno sadašnja cena je 8 evra. Mleko, evro i po, bar ga mi tako dajemo, surutka evro i tako. Ima li kupaca? Pa, kako kad, zavisi. Što se, mislim, mi ovde, ja kući sve to prodajem. Posao oko koza zahteva puno truda i počinje od ranog jutra. Od ujutru kako ustanemo, prvenstveno kod njih, da se pomuze, da se nahrani, onda da se to pusti, u podne ih zatvorimo i onda od 4-5 opet na ispašu i spuštimo i tako. Ko ih čuva? Pa većinom ja, sin sad počeo da me zamenjuje, pošto gledam još jednu babu tu i onda imam obaveze oko nje i onda sin i svekrva pripomaša. A oko sira i mleka? Oko sira i mleka, to sam zadržana samo ja. Uzgoj koza nosi sa sobom i velike izazove. Pre par godina porodica Petrović pretrpela je veliku štetu kada im je uginulo 30 jareta, ali su uprkos gubitku nastavili da se bave ovim poslom koji im značajno upotpunjuje kućni budžet. Kozarstvo nije samo posao za ovu porodicu, već način života koji im omogućava da žive zdravo i nezavisno, dok svojim kupcima pružaju najbolje od prirode. Danica i Zoran, roditelji su troje dece, a zaposlen je samo suprug. Selektor košarkaške reprezentacije Srbije Svetislav Pešić izjavio je da su olimpijske igre najizazovnije takmičenje i da će svaki koš biti važan. On je rekao da je dug put iza srpske reprezentacije, da je svetsko prvenstvo prošle godine bilo početak olimpijskog puta, izbegnute su kvalifikacije početkom meseca i tako je dobijeno više vremena za pripreme. Reprezentacija Srbije prvi meč na olimpijadi igra u nedelju od 17:15 protiv Sjedinjenih Američkih Država. Selektorka ženske košarkaške reprezentacije Srbije Marina Maljković izjavila je da će se ići na pobedu u svakoj utakmici, iako više od pola tima nema iskustva igranja na najvećim sportskim smotrama. Ona je istakla da su podmlađenom timu u fokusu i dugoročni ciljevi. Sistem takmičenja je surov i može odlučivati svaki poen, dodala je Maljković. Fudbaleri Partizana izgubili su Dinamo Kijeva 6-2 u poljskom Lublinu u prvom meču drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona. Partizan je odigrao odličnih 30 uvodnih minuta meča sa Dinamom, a onda se primetila stagnacija u igri, posebno u finišu prvog i tokom drugog poluvremena, čime je dozvolio rivalu da ga deklasira. Utakmicu je sa tribina Lublin Arene pratilo oko 4000 navijača Dinama. Revanš meč igraće se u Beogradu 31. jula od 20 sati, a glavni sudija biće Marijan Barbu iz Rumunije. Miomir Kecmanović eliminisan je na startu turnira u Atlanti pošto ga je pobedio Australijanac Adam Walton 2-0 po setovima 6-4 i 6-4. Walton, lucky loser iz finala kvalifikacija, napravio veliko iznenađenje pobedom nad Kecmanovićem, 52. na ATP listi. Australijancu, 95. teniseru, u oba seta bio dovoljan po jedan brejk da stigne do drugog kola. Ne
nestabilno vreme uz oblake i nešto sveži vazduh, a lokalno su moguće i kratkotrajne nepogode. Živa u termometru danas je preći 29. godinjak. U Srbiji sutra promenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom očekuje se ponegde u brdsko-planinskim predelima. Vetar umeren, povremeno jak, severozapadni, uveče u slabljenju. Jutarnja temperatura od 16 do 21, najviša dnevna od 25 do 29 stepeni. U petak promenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, a kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom očekuje se ponegde u brdsko-planinskim predelima. Jutarnja temperatura od 14 do 19, najviša dnevna od 26 do 30 stepeni. Prvog dana vikenda pretežno sunčano i malo toplije, vetar slab promenljiv. Jutarnja temperatura od 13 do 19, a najviša dnevna od 29 do 33 stepena. Biometeorološka situacija može izazvati uobičajene tegobe kod hronično bolelih. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i asmatičarima. Očekivane su meteoropatske reakcije u vidu nesanice i bolova u mišićima i zglobovima. Na samom kraju još jednom da čujemo vesti koje su obeležile današnji dan. Đurić preneo predsjedniku odbora parlamenta Italije Giuliju Tremontiju zabrinutu zbog nastavka jednostranih poteza Prištine. Petković s ambasadorom Turske u Srbiji, srpski narod na Kosovu živi u nemogućim uslovima. Umjesto poštovanja sporazuma, Priština se učestalo služi obstrukcijama. Danijela Vujičić smatra da je cilj Kurti i njegove administracije u Prištini da ukine srpsko postojanje na Kosovu. Ocenjuje da je doprinos njegovoj politici kada ne postoji neka vrsta podrške u delu međunarodne zajednice koja je tu da se brine o bezbednosti. Ambasadori Kanade i Švajcarske u oproštenim posetama predsjedniku Vučiću. Zahvalnost na podršci Kanade evropskom putu Srbije. Politički dijalog i ekonomska saradnja sa Švajcarskom u usponu. Vreme sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ponegde kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 6 do 21, najviša dnevna 29 stepeni. Poštovani gledalci, gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije Most. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš kanal.